إنه الحق أمة الحق أنيبوا إنه الحق إنه الحق يا أمة الحق استجيبوا إنه الحق إنه الحق يا أمة الحق. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد دراغا يبوشتونا براتشو cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Već je najavljeno da večeras govorimo o poslaniku, našem vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, pečatu svih vjerovjesnika i poslanika kao učitelju. Jer naravno svi poslanici i vjerovjesnici su poslani od Allaha subhanahu wa ta'ala kako bi podučavali ljude svakome dobro. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao je mnoge osobine koje su ga krasile. Imao je ahlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ti si Muhammede uistinu velikog morala." Tvoje ponašanje je na nivou. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nazvan muallimom, onim koji podučava. Nema sumnje da je zadatak vjerovjesnika da podučava ljude, da podučava ovaj ummet vjeri, da ukazuje ljudima na dobro. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a to je potvrda ovoga što smo do sada rekli: Huvallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. On je taj, Allah subhanahu wa ta'ala, koji je među one koji ne znaju ni čitati ni pisati, poslao poslanika, jednog od njih, koji im citira Allahove subhanahu wa ta'ala dokaze, odnosno ajete, koji ih pročišćava, koji ih podučava knjizi i mudrosti. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, iako su oni prije bili u jasnoj zabludi. Isto tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Kema arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kao što smo među vas poslali poslanika koji je od vas, to jeste on je jedan od vas, on je jedan od tog naroda kojim je poslan poslanik alejhi salatu vesselam, on vama citira naše dokaze, on vas pročišćava, on vas podučava, on vas znači educira Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi i mudrosti. وَيَعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُ تَعْلَمُونَ, i on vas podučava onome što vi niste prije znali. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je jednoga dana izašao među svoje ashabe, pa je našao kako oni uče Kur'an, kako se međusobno podučavaju Kur'anu, pa je rekao: Wa innama bu'istu mu'allimen, između ostalih riječi rekao je: ja sam poslan kao učitelj, kao onaj koji educira ljude. I također poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Inna Allah lam yab'athni mu'anniten wala mutana'itan walakin ba'athani mu'allimen wa muyassira. Allah subhanahu wa ta'ala me nije poslao kao onoga koji ljude odvodi ka neznanju i koji ljudima otežava, nego me je Allah subhanahu wa ta'ala poslao kao onoga koji ljude podučava i koji ljudima olakšava. Kaže Muavije ibn al-Hakem: Ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Nisam vidio boljeg učitelja ni prije ni poslije od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ni prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ni poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisam vidio boljeg učitelja. A mi ćemo vidjeti kasnije zašto je Muavije ibn al-Hakem izrekao ove riječi. U drugoj predaji koja stoji kod imama Ebu Davuda navodi se: Fema ra'aytu mu'alliman qat, nisam vidio nikada prije učitelja, podučivača koji je bio brižljiviji, nježniji od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio brižan, bio je samilostan prema onima koji su bili u njegovom okruženju. Bio je samilostan prema onima koje je podučavao. I sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što ćemo vidjeti kasnije, je naglašao da Allah subhanahu wa ta'ala voli brižljivost i da voli blagost u svim stvarima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, draga braćo, najveći učitelj. Zašto? Današnje studije, pedagoške studije, kažu da je najbolji način da se neki učitelj ocijeni tako što će se gledati u njegove učenike. Tako što će se ocjenjivati njegovi učenici. Pa kada bi uzeli ove studije i kada bismo pogledali ono što se nalazi u tim studijama i kada bismo stavili poslanikova sallallahu alejhi ve sellem djela i njegovo educiranje ashaba radijallahu anhum, onda bismo uistinu našli da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najbolji pedagog i da je to bio najbolji učitelj. Zato Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Vi ste najbolji ljudi koji su ikada proizašli iz čovječanstva. Vi naređujete dobro, a odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. To su riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao mnoge odlike. Imao je mnoge prefinjene osobine. I u te osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem treba da se ugleda svaki muallim, svaki učitelj. I svaki učitelj je upravo u nasušnoj potrebi za ovim osobinama koje poslanik alejselatu ve selam imao. Nema sumnje da su osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovi oblici ponašanja, to jeste njegov ahlak koji je bio graciozan, koji je bio veliki, koji je bio nedostižan za mnoge ljude, da su te osobine uistinu velike i da su mnogobrojne. Zato svaki muallim, kao što smo rekli, je u potrebi za tim osobinama. Da se povodi za Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da mu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude uzor. I da poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove postupke uzima u obzir kada izvršava svoj zadatak, a taj zadatak je pedagoškog tipa, taj zadatak je takvoga tipa da se njime educiraju drugi ljudi. Uzet ćemo sada nekoliko napomena ili nekoliko tih osobina iz poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem educiranja, da vidimo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se on odnosio prema onima koje je podučavao. Kakve su to bile njegove osobine kada je druge podučavao znanju, kada ih je podučavao Allahu subhanahu wa ta'ala knjizi, kada ih je podučavao svome sunnetu, kada ih je podučavao prije svega onim lijepim moralnim osobinama. Prvo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao čvrsto nastojanje da ostvari dobro kod svih ljudi koji su bili u njegovom okruženju. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: došao vam je poslanik, jedan od vas, njemu je uistinu veliko, njemu je to teško ono što vi podnosite, ali on vama nastoji svojski da pridobije svako dobro. Bil mu'minina raufur rahim. On je prema vjernicima brižljiv i on je prema vjernicima samilostan. Vidimo poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem brižljivost
iz riječi koje je uputio poznatom ashabu Ebu Zerru el-Gifariju. Jednom prilikom Ebu Zer radijallahu anhu je zatražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga postavi negdje kao namjesnika da bude za nešto odgovoran. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ja Ebu Zer, o Ebu Zer, inni arake da'ifa, ja smatram da si ti slabaš, da si ti slab. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, a ja volim tebi ono što volim i sebi." Pogledajmo samo ove riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako se na brižljiv način obraća svome ashabu, svome sljedbeniku, kako pokušava da mu dokaže da on ne treba da obnaša određenu funkciju iako je traži, i kako mu pokušava to dočarati na jedan način koji neće ni u kom slučaju uvrijediti ashaba, nego će ga na kraju uvjeriti da je uistinu tako. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem i sebe stavlja u tu poziciju i kaže: "Ja volim tebi ono što volim i sebi. Ja tebe smatram slabim, to je tvoja negativnost, a ja volim tebi ono što volim i sebi. Pa nemoj se prihvatati toga namjesništva." Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom se obraća svojim ashabima, podučava ih, svojski nastoji, kao što večeras govorimo, da im donese to dobro, da ih uputi na dobro. Pa kaže: "Innama mesali wa mesel ummeti kemesali rađulin istevkade nara." Primjer mene i primjer moga ummeta je kao primjer čovjeka koji je potpalio vatru. Fe dja'aleti dewab wa alferaš jaqa'ne fih. Pa su, kaže, različite vrste životinja i leptiri počeli da padaju u tu vatru, misleći da je to svjetlost koja donosi dobro za njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, svojski nastojeći da dočara ummetu svome šta to znači, navodi im primjer kada je potpaljena vatra, a zatim su različite životinje, između ostalih leptiri, počeli da jednostavno padaju u tu vatru. Fana akhizun bi hijazikum, a ja, kaže, vas držim za vaše pojaseve. Wa antum taqtahimun fi, a vi, kaže, svakako zapadate u tu vatru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim dolaskom, svojim čvrstim nastojanjem da ostvari dobro kod svih ljudi, čuva ljude Allahu subhanahu wa ta'ala voljom da ne odu u vatru, da ne odu u pakao. Neka nas Allah subhanahu wa ta'ala zaštiti od džehennema, neka nas zaštiti od pakla. Zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao rifq, tu brižnost, samilost, lutf. A lutf je također jedna vrsta te brižnosti, brižljivosti, samilosti, kada je druge ljude upućivao. Znači, to je on radio na blag način. Kada bi ljude upućivao, radio bi to blago. Jer nekada, draga braćo, naši postupci, ukoliko nisu pronicljivi, ukoliko nisu sazdani na razumu i na čistom poimanju, ukoliko ne poznajemo one štete, štetne posljedice, ukoliko ne poznajemo tačno one koristi koje će proizaći iz određenog postupka, a naročito kada se to odnosi na upućivanje ljudi, takvi postupci mogu uzrokovati da ljudi odu, odnosno da ih takvim postupcima odvratimo od dobra. Iako su možda dio dobra kod sebe imali, naš postupak može uzrokovati da nestane cjelokupnoga dobra. Zato je šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala rekao da onaj koji poziva ljude mora vagati između koristi i da mora vagati između štete. Nikada čovjek ne smije dozvoliti da primijeni veću štetu ili veće zlo, a da ostavi ono manje zlo. Ili ne smije dozvoliti da primijeni manje dobro, da ostavi ono veće dobro. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem:
Inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli. Allah subhanahu wa ta'ala je samilostan, brižljiv i voli brižljivost, tu blagost u svakoj stvari. U predaji od imama Muslima se navodi: Inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana. La yunza min shay'in illa shana. Neće se naći ta blagost i brižljivost u jednoj stvari, a da neće ukrasiti tu stvar. A neće biti iščupana ta brižljivost iz određene stvari. Znači, ako se desi da nedostaje brižljivost u određenom postupku, a da ta stvar ili taj postupak neće biti upropašten. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. حبها بالأرض نوري وهواها في كياني ليس تمحو الليالي لا ولا صرف الزمان. Zatim, draga braćo, pogledajmo brižnost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U primjeru koji se prenosi od Enesa, sluge vjerovjesnika alejhi salatu vesselam, koji kaže: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio čovjek koji imao najljepše ponašanje. Jednoga dana me je poslao radi neke potrebe da mu nešto donesem. Pa sam rekao: tako mi Allaha, neću otići. Sakrio sam to u svojoj duši, znači ono što mi je naredio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao da je bio lijen da to izvrši. Pa sam, kaže, izašao, krenuo sam i prošao pored djece. Oni su se igrali na trgu. Pa kada ono poslanik sallallahu alejhi ve sellem uhvatio me svojom rukom za moje tjeme, pa reče Enes radijallahu anhu: pogledao sam ga. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao, odnosno smiješio, i rekao: ja Unejs, o Enes čiču, jesi li otišao tamo gdje sam ti naredio? Kaže Enes: rekao sam da, krenuo sam, idem Allahov poslaniče. Vidimo, znači, iz ovoga primjera da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao da je Enes radijallahu anhu mrzovoljan da izvrši taj zadatak, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao brižnosti i na ovakav način je podstakao svoga slugu Enesa radijallahu anhu da izvrši ovaj zadatak. Zatim, jedan od primjera brižljivosti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste i primjer kojeg spominje Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib, kada je rekao da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem lijepo pomilovao po njegovoj glavi, i to 3 puta. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se znao umiljavati svojim ashabima, pa svaki bi od njih mislio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega posebno voli, to jeste da ima svaki od njih posebnu poziciju kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Amr ibn al-As radijallahu anhu: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se direktno okretao licem svojim sa onim s kime bi pričao, prema onome s kime bi pričao. Pa čak i prema onim ljudima koji su ga najviše mrzili, prema svojim neprijateljima, kako bi pokušao da ih privoli, odnosno da pridobije njihova srca. On bi se okretao direktno svojim licem i pričao sa ljudima, kaže, a i sa mnom, pa sam tada ja sam pomislio da sam ja najbolji od njegovih ashaba, da sam ja najbolji čovjek s kime se on druži. Samo zbog tog postupka Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio otvoren, koji se direktno obraćao čovjeku, okretao se svome sagovorniku svojim licem i nastojao da pridobije ličnost sa kojom je razgovarao. Tako da je ovaj ashab Amr ibn al-As pomislio da je najbolji od svih ashaba. Zatim Jarir ibn Abdullah al-Bajali kaže: nije mi došao ni jedan put Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, otkad sam ja prešao na islam,
niti me je ikada vidio, a da se nije nasmiješio u moje lice. To jeste, htio je da izazove moju pozornost, da privuče moju pažnju. Kaže Džaber ibn Abdullah radijallahu anhu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikada upitan za nešto, nije nikada zamoljen za nešto, a da je rekao ne. I to je jedan od oblika, znači, brižnosti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Enes radijallahu anhu, tako mi Allaha, ja sam služio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem 9 godina. Nikada nisam čuo da je za nešto što sam učinio rekao, zašto si uradio tako i tako. Ili za nešto što sam ostavio i nisam učinio, da mi je rekao, zašto nisi učinio to i to. U drugoj predaji od imama Ahmeda se prenosi, nikada mi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ni uh. Također u jednoj predaji se prenosi, tako mi Allaha, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem me nikada nije izgrdio, niti mi je rekao uh. U onoj anegdoti koju smo spomenuli na početku od Muavije ibn al-Hakema, prenosi se, sada ćemo je spomenuti u punoj formi, da je neki čovjek dok su oni bili u namazu kihnuo ispred njega. Pa ga je Muavija ibn al-Hakem oštro izgrdio. Dok su znači bili u namazu, dok su klanjali. Pa kaže, onda su me svi oni koji su bili oko mene u safu prostrijelili svojim očima. Pa sam rekao, jadne vaše majke, zašto me tako gledate? Pa su onda ljudi kada su čuli da on izgovara ove riječi iz običnog govora, da izgovara to na namazu, onda su počeli udarati rukama po svojim butinama. I kada sam vidio da me žele ušutkati, ja sam ušutio, kaže Muavija ibn al-Hakem. Kada se namaz završio i kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon farz namaza okrenuo klanjačima, onda me poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao. Pa sam ja njemu rekao, ti si mi preči i od moga oca i od moje majke. Kaže, nije me poslanik sallallahu alejhi ve sellem ni udario. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ni izgrdio. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi uputio ni jednu ružnu riječ. I onda kaže, nisam vidio ni jednog boljeg učitelja ni prije ni poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem nego što je to bio sam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To su one riječi koje su vezane za onaj uvod kojeg smo spomenuli. Svi znamo da je jedan beduin, jedan nomad došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u džamiju i da se pomokrio, ne znajući propise džamije. Pa su ga se ljudi neki dočepali, uhvatili ga, pa im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ostavite čovjeka i polijte to gdje se pomokrio, to mjesto, polijte jednom kofom vode, jer vi ste poslani kao oni koji ljudima olakšavaju, a niste poslani kao oni koji ljudima otežavaju. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao jednu lijepu osobinu, a to je skromnost. Svaki čovjek koji podučava, svaki muallim mora biti skroman. Mora biti suzdržljiv pred svojim učenicima. Mora paziti, dobro pripaziti one koji su slabašni, koji su slabi. Mora im posvetiti više pažnje. Mora im bolje prokomentarisati, objasniti o čemu se radi, ukoliko ne shvataju ono čemu se podučavaju. Kaže Ebu Rufa'a radijallahu anhu, otišao sam Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a on je držao hutbu. Pa sam onda rekao, dok je držao hutbu, dok je držao govor, Allahu poslaniće, neki čovjek stranac je došao i pita za svoju vjeru. Ne zna šta je to vjera. Pa kaže, onda mi je prišao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem
i ostavio je svoj govor. Znači, prestao je sa hutbom dok meni nije došao. Pa mu je donesena jedna stolica koja je imala, kaže kako mi se čini, ovaj prenoslac kaže kako mi se čini, imala je željezne noge. Pa je onda Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo na tu stolicu. Wa ja'ala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah. I onda me počeo podučavati onome čemu ga je Allah subhanahu wa ta'ala podučio. Summa eta hutbetahu, a onda je nastavio svoju hutbu i onda je završio do kraja. Znači, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pazio na one ljude koji su slabašni. Nije ih ignorisao. Kao što su mnogi slabašni ljudi ignorisani u našem današnjem društvu. Moramo potpunu pažnju prilikom edukacije ljudi posvetiti i onima koji su, uslovno rečeno pod navodnicima, zaostali u učenju. Možda imaju manje sposobnosti, možda su manje inteligentni, ali i njima treba dati priliku da se poduči. Treba im objasniti kada ne shvataju. Zatim imamo primjer Damama ibn Salebe. Njega je pozvao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je, znači, došao u jednom izaslanstvu. I onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio šta su to propisi islama, šta su to farzovi islama. I onda je Dama ibn Salebe rekao: "Wallahi la azidu hada ala hada." Ja, kaže, neću ništa na ovo dodavati, niti ću išta od ovoga oduzimati što mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je Dama ibn Salebe otišao, rekao: "Aflaha min sadaqa." On je, kaže, uspio ako je istinu rekao. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem od drugih ljudi nije bio zadovoljan da samo izvršavaju farzove, da samo izvršavaju one stroge naredbe, nego je drugima ljudima dodavao neke propise, dobrovoljna djela, kao što su sunneti, kao što su mendubi. Kaže Ubade ibn Samit radijallahu anhu: "Dali smo prisegu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ala sam'i wa ta'ati fil manshati wal makrah." Da ćemo biti pokorni i da ćemo biti poslušni i kada smo dragovoljni i kada smo mrzovoljni, i onim olakšavajućim okolnostima i onim otežavajućim okolnostima. Wa alla nunazi' al-amra ahlahu. Da ne pokušavamo od drugih preuzeti vlast ukoliko je ta vlast, naravno, ispravna. Wa an naquma aw an naqula bil haqqi haythu ma kunna la nakhafu fillahi lawmat la'im. I da izvršavamo istinu, ili u drugoj predaji da govorimo istinu i da se ne bojimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala ničije pridike, ničije kritike. Znači da govorimo istinu gdje god mi bili i da se ne bojimo ničije kritike, samo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao je običaj da odgovara na pitanja za koja mu je bilo jasno da mnogi oni koji su se educirali kod njega nisu ispravno shvatili to pitanje, ili da je tu bilo nekih pomankanja u shvatanju određenog pitanja. Zatim bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to pitanje odgovarao, odnosno bolje ga pojašnjavao. Zatim možemo navesti primjer. Neki čovjek je upitao Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekavši: "Allahu poslanice, inna narkebul bahr." Kaže: "Mi plovimo morem i imamo sa sobom malo vode. Pa ako uzmemo abdest i budemo stalno uzimali tom vodom abdest, onda ćemo biti, naravno, žedni. Hoćemo li uzimati abdest iz mora, to jeste morskom vodom?" Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Morska voda je čista i čisteća. I ono što je mrtvo iz mora, ono je halal za jesti."
إنه الحق إنه الحق إنه الحق أمة الحق ينيبوا إنه الحق إنه الحق يا أمة الحق. Znači, govorimo o skromnosti vjerovjesnika alejhi salatu vesselam, kada je rekao da je voda mora čista i čisteća i da je halal ono što je mrtvo, znači halal je za jesti. Vidimo iz riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je mrtvo halal iz mora, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje znači dodao određeno pojašnjenje iako nije o njemu bio upitan. Međutim, on je bio upitan o propisu uzimanja abdesta morskom vodom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodao dodatno objašnjenje, jer onaj koji ne zna ovaj propis da se abdest može uzeti morskom vodom, naravno da ne zna i da je preče da ne zna da je dozvoljeno jesti iz mora ono što je mrtvo. Isto tako, jedan čovjek ga je upitao šta treba da izbjegava prilikom obavljanja hadža, to jeste šta muhrim ne smije da oblači čovjeku i hramima dok je, pa je rekao neće oblačiti košulju, neće oblačiti turban, neće oblačiti duge gaće, neće oblačiti odjeću koja je namirisana različitim vrstima mirisa kao što je veres ili šafran, zaferan, pa ako bude našao neku obuću neka i obuče. Ako ne bude, onda ako nađe kakve papuče, neka ih odsjeće do ispod nožnih članaka. Znači, vidimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je upitan o znači samom ihramu, načinu oblačenja, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to objasnio znači malo u dužoj formi. Zatim imamo primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada on preventivno govori ashabima o određenim stvarima kako ashabi u budućnosti ne bi zapali u kakvu nedoumicu odnosno sumnju. Jednoga dana je rekao: "Jeti šejtanu ehadekum." Šejtan dođe, priđe jednom od vas. Pa kaže: "Men khalaqa kaza, men khalaqa kaza." Ko je ovo stvorio, ko je ovo stvorio? Pita čovjeka. Hatta yakula min khalaqa rabbak, pa onda na kraju iskoristi čovjeka pa ga pita a ko je stvorio tvoga gospodara kojeg obožavaš, pa kaže kada budeš upitan ovome, to jeste kada ti šejtan postavi ovo pitanje, onda neka čovjek traži utočišta od šejtana kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nekada odgodio odgovor na određeno pitanje koje je bilo postavljeno. To jeste, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao za određeno pitanje odgovor i nije odgovarao bez znanja. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." I nemoj se petljati u ono što ne znaš, u ono o čemu nemaš znanja, jer će sluh, jer će vid, jer će srce, sve to će biti odgovorno za ono što je činilo. Džabir ibn Abdullah al-Beđali radijallahu anhu je upitao jednoga dana Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, rekaoši: "Allahu poslaniće, šta da radim sa svojim imetkom? Kako da raspodijelim svoj imetak?" Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam mu nije dao odgovora sve dok nije objavljen ajet koji govori o nasljedstvu. Neki čovjek je došao vjerovjesniku alejhi salatu vesselam i rekao: "Allahu poslaniče, koja su područja najgora?" Pa je poslanik sallallahu alejhi vesselam rekao: "La edri, ne znam, sve dok ne upitam svojeg gospodara." A pogledajmo danas mnoge ljude. Znaju odgovoriti na svako pitanje bez znanja. Vidimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, našega uzora, najboljega čovjeka, sa najboljim ummetom, najboljim narodom koji se ikada pojavio
od čovječanstva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: la adri, ja ne znam sve dok ne upitam svog gospodara. Zatim se trebamo i mi povoditi, to jeste kada budemo upitani o određenoj tematici. Ukoliko je ne poznajemo, da kažemo ne znamo dok ne vidimo, dok ne pronađemo u Allahovoj knjizi i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ja ne znam dok ne upitam svog gospodara. Pa mu je došao Džibril alejhi selam i rekao da se to odnosi na ta i ta područja. Zatim pogledajmo odlike našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem obhodio prema onim ljudima koji su pogriješili i koji su bili nemarni? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio da od onih koji su napravili određeni problem napravi ljude koji će praviti još veće probleme, nego je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa njima postupao na veoma blag način i pokušavao ih uputiti na onaj način koji je bio najprijazniji, na način koji je najviše odgovarao, znači, određenoj ličnosti. Znači, ljudi su takvi da kod sebe imaju nemara, da kod sebe imaju grešaka, da imaju neznanja. I to se često može naći kod našega potomstva, kod naše djece, kod onih koje podučavamo. Svi se pitamo kako je to vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem postupao sa takvim ljudima koji su griješili. Imamo li primjera za to? Kaže Ajša radijallahu anha: ma darabe rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem shay'an qat biyadihi. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ništa nije udario svojom rukom. Niti je udario ženu svojom rukom. Wala imra'atan wala khadiman illa an yujahida fi sabilillah. Niti je udario svoju ženu ili bilo kakvu drugu ženu, niti je udario svoga slugu ikada rukom, osim što bi udarao svojom rukom kada bi bio u borbi na Allahovom putu. Pogledajmo primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se ophodi sa griješnicima, prema griješnicima. Znamo da je Ka'b ibn Malik radijallahu anhu izostao iz pohoda na Tebuk. I onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća sa Tebuka iz toga pohoda, pa je došao Ka'b ibn Malik govoreći: ja sam mu došao, znači, kaže ibn Malik, ja sam došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onda ga poselamio. Ali se ipak poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasmiješio, ali sam vidio da u tom osmijehu se nazire poslanikova sallallahu alejhi ve sellem sržba. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ipak nasmiješio, ali je sam Ka'b ibn Malik vidio da nešto u tom osmijehu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne odgovara. Znači, to nije bio onaj uobičajeni osmijeh, ali u svakom slučaju bio osmijeh. Isto tako, naveli smo taj primjer, dok su ljudi bili u džamiji, došao je neki beduin i onda se pomokrio u džami. Pa su ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem ga uhvatili. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ostavite tog čovjeka, i oni su ga pustili dok se on nije pomokrio. Znači, pustili su prema naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovog čovjeka da dovrši taj posao koji je već krenuo raditi. A zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obraća tome čovjeku, poziva ga i kaže tom čovjeku: znaj da su džamije takve, da u njima nije dozvoljeno unositi prljavštinu, nije dozvoljeno da se mokri u džamiji. Džamije su da se Allah subhanahu wa ta'ala spominje, da se u njima obavlja namaz i da se u njima uči Kur'an. Znači, vidimo postupak poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se ophodi prema onima koji su pogriješili na jedan veoma blag, ali u isto vrijeme na pronicljiv način. Na način koji ne izaziva još veće štete. Veća bi šteta bilo da je ovaj čovjek otišao bez islama. Nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da će iz toga izaći veća korist.
tako što je zadržao čovjeka, pojasnio mu propis i onda je taj čovjek, kako se navodi u nekim predajama, na kraju bio ogorčen na ashabe kako su postupili sa njim i rekao: Allahu, samo se smiluj Muhammedu i meni. Zatim u drugoj predaji od imama Tirmizija prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tom prilikom rekao: vi ste poslani kao oni koji ljudima olakšavaju, a niste poslani kao oni koji ljudima otežavaju. Zatim poznata je također anegdota čovjeka, mladića, koji je došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zatražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu dozvoli da čini blud. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga prekorio i rekao ashabima: približite toga čovjeka. Pa je čovjek prišao, sjeo i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu postavlja pronisljivo, logičko pitanje: etuhibbuhu li ummik, da li voliš blud za svoju majku? Pa je ovaj odgovorio: ne, tako mi Allaha. Pa je upitao: da li voliš blud za svoju sestru? Pa je rekao: ne volim, tako mi Allaha. I onda ovaj čovjek odustaje od ove ideje koja nije bila ispravna, koja je bila nastrana, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je uočio da je čovjeka ubijedio na ovakav brižan i pronicljiv način, onda kaže: Allahumma ighfir zambahu, Allahu moj, ti mu oprosti grijeh, wa tahhir qalbahu, i očisti njegovo srce, wa hassin farjahu, i ti zaštiti njegovo stidno mjesto. Zatim navodi se da je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem došao neki čovjek koji na sebi imao žutu odjeću ili na njemu se vidjelo to žutilo. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio takav da nije volio da stoji nasuprot čovjeka, a kod tog čovjeka mu se nije sviđala određena stvar, kao što je znači bila žuta odjeća kod ovoga čovjeka u ovome primjeru. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo svojim ashabima i na fin, prijazan način rekao: recite ovome čovjeku neka promijeni ovo žutilo. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije direktno izgrdio čovjeka, nije mu uputio ružne riječi, želio da se prema njemu ophodi na najljepši način. Pa je u ovom slučaju i to jedna od metoda, ako želimo da izmijenimo zlo kod nekoga čovjeka koje znači uočimo, ne moramo mi direktno reći čovjeku: to se nalazi kod tebe, možda to bude razlog da čovjek odustane, da ode, da odbijemo čovjeka od istine, nego da pokušamo to čovjeku dostaviti preko drugih ljudi. Možda je to jedna od olakšavajućih okolnosti. Zatim imali smo primjer onoga čovjeka koji je progovorio u namazu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio od onih koji su potvrdili da je dozvoljeno nekada udaranje koristiti prilikom